Macronov zaokret prema diplomatiji, miru i reformi svetskog poretka, uključujući obnovu odnosa sa Rusijom, može se posmatrati u kontekstu nekoliko faktora, kako unutrašnjih, tako i međunarodnih. Francuska se inače suočava sa ekonomskim problemima, uključujući inflaciju, rastuće troškove energije i nezadovoljstvo građana zbog socijalnih i ekonomskih reformi koje Macronova vlada sprovodi. Ovi problemi su dodatno pogoršani ratom u Ukrajini i sankcijama protiv Rusije. Evropska unija, uključujući Francusku, suočava se sa ozbiljnim energetskim izazovima zbog sankcija koje su nametnute Rusiji. Rusija je jedan od glavnih izvoznika energije i potreba za stabilizacijom tržišta prirodnim gasom i nafte mogle doprineti promeni stava prema Rusiji. Francuska kao najznačajniji deo Evropske unije želi da izbegne dalje pogoršanje ekonomske situacije i energetske krize koje direktno utiče na svakodnevni život građana. Svestan da su Sjedinjene države i NATO trenutno glavni akteri u ukrajinskom sukobu, ali rastuće razlike među zapadnim saveznicima, posebno u vezi sa obimom i dugoročnom strategijom prema Ukrajini, podstiču evropske lidere da razmotre alternativne pristupe. Macron možda vidi šansu da postane lider u stvaranju evropske diplomatije koja je nezavisnija od američke politike i koja može da pruži dugoročno rešenje za sukob sa Rusijom.